U osnovnoj školi Jovan Cvić u Sirči danas je svečano otvorena školica života u okviru predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita, koju je većim delom finansirala fondacija Novak Đoković za rekonstrukciju i obuku vaspitača u iznosu od 3 miliona i 300.000 dinara, a delom gradska uprava. Ono što je predmet projekta jeste pomoć predškolskom obrazovnom sistemu u smislu proširenja kapaciteta, ali i uvođenje novih i specijalizovanih programa u devastiranim opštinama tamo gde programi nisu dostupni deci. Do sada smo kroz ovaj projekat praktično uspeli da obuhvatimo preko 100 dece koja nisu imala nikakav pristup predškolskom obrazovnom sistemu. Sa druge strane, ovaj projekat, pored obuhvata dece, podrazumeva i stručno usavršavanje ne samo vaspitača koje će raditi u školicama novim koje otvaramo, već i od svih ostalih vaspitača koji su zaposleni pri predškolskim ustanovama u ovim opštinama. Lokalna samouprava je učestvovala u ovom projektu. Mi smo obezbedili sredstvo u iznosu od 800.000 i nadam se da ovo neće biti jedini projekat gde ćemo učestvovati sa fondacijom Novaka Đokovića. Školicu, koja je zahvaljujući donaciji fondacije adaptirana i kompletno opremljena nastavnim materijalom i igračkama, pohađaće oko 30 mališana uzrasta od 3 do 5,5 godina i još 17 njih koji će pohađati pripremni predškolski program. Velika je zahvalnost škole zato što je drugo selo u gradu Kraljevu koje ima ovaj vrtić za decu od 3 do 5 godina. Inače, prostorije ovog vrtića nisu bili u funkciji od zemljotresa 2010. godine, tako da, eto, donacijom Fondacije Novaka Đokovića, grada Kraljeva i dečijeg vrtića Olga Jovičić-Rita, došli smo danas da otvorimo ovaj prelepi objekat. Srećni smo što će deca Sirča dobiti jedno novo okruženje potrebno za razvoj. Zahvaljujem se Fondaciji Novak Đoković u ime dece, roditelja i predškolske ustanove. Implementacioni partner projekta Školice života zajedno za detinjstvo je CIP, Centar za interaktivnu pedagogiju. Zahvaljujući njihovoj stručnoj pomoći, Školice života postaju prostor za igru i učenje naših najmlađih i mesto susreta celokupne zajednice. Naša uloga u ovom projektu je, sve ova inicijativa nije, da kažem, projekat je u stvari stručna, znači mi dajemo svu stručnu podršku, pomoć kako da se opreme, organizuju ove školice, kako da se organizuje rad sa decom, radimo obuke zaposlenih u ustanovi, napređujemo saradnju roditelja i ustanove, znači sve ono što u stvari neki stručni deo ovog projekta je na nama. Ovo je četvrta školica života otvorena u Srbiji u koju je Fondacija Novak Đoković uložila preko 15 miliona dinara. Pored Sirča, Knića, Ljiga i Raške, Fondacija će do kraja godine otvoriti još dve školice u Vladičinom Hanu i Merošini.